Slobodan Jovanović, fudbalski radnik iz Stare Pazove i naredne 4 godine će biti predsjednik Opštinskog fudbalskog saveza Stara Pazova, odlučili su delegati na sinoć održanoj izbornoj skupštini. Za Jovanovića je glasao 21 od 22 prisutna delegata, opravdano su bila odsutna dvojica. Na predlog Jovanovića izabrano su i 2 potpredsjednika Dušan Uzelac i Dragan Đukić i još 9 članova izvršnog odbora Boško Grebović, Dejan Tatić, Slobodan Dukić, Miroslav Radaković, Dragan Trifunović, Milorad Jeremić, Jovica Šavija i Branislav Bajić. Mirko Inđić će i dalje obavljati funkciju sekretara Saveza. Delegati su također dali svoje glasove i za članove nadzornog odbora kao i disciplinske i komisije za žalbe. U izjavi za radio televiziju Stara Pazova Jovanović je zahvalio delegatima na ukazanom poverenju i istakao prioritet u narednom 4-godišnjem mandatu. Akcenat rada Opštinskog fudbalskog saveza bit će pre svega na mlađim kategorijama i gledat ćemo da napravimo u svim uzrastima selekcije koje će, gde će biti izabrani najbolji fudbaleri iz svih kluba opštine i gde će moći da prezentuju i da se dokazuju na utakmicama protiv ostalih opštinskih fudbalskih saveza i šire u Vojvodini. On je također napomenuo da klubovi iz naše opštine postižu sjajne rezultate u ligama u kojima se takmiče, dobrim delom zahvaljujući pomoći koju pruža opština Stara Pazova i odličnim uslovima za rad koje imaju kao posljedica stalnog ulaganja opštine u infrastrukturu. Izbornoj skupštini u Staroj Pazovi prisustvovao je i Uroš Milojković, generalni sekretar Fudbalskog saveza Vojvodine, koji je pohvalio rad Opštinskog fudbalskog saveza Stara Pazova u prethodnom periodu, izneo očekivanje da će se tako i nastaviti i dodao da izbori u Vojvodini protiču po planu i bez problema. Što se tiče izbora na nivou Fudbalskog saveza Vojvodine, oni su utvrđeni odlukama odbora za hitna pitanja Fudbalskog saveza Srbije, protiče se u najboljem redu. Ono što je značajno, da ide sve po planu i utvrđenoj dinamici. U terminu do 15. decembra moraju se završiti svi izbori na opštinskom nivou. Čekamo 15. januar, od 15. januara do 19. februara odvijaće se izbori u područnom nivou organizacije, a do 15. marta bi trebalo na nivou Fudbalskog saveza Vojvodine da se dobije novo rukovodstvo. Pored Milojkovića, izbornoj skupštini Opštinskog fudbalskog saveza Stara Pazova prisustvovali su i Goran Jović, predsjednik odbora Fudbalskog saveza Vojvodine za sprovođenje izbora, i Slavko Tuvečić, predsjednik područnog Fudbalskog saveza Srema.